Marko Cvetković, star 29 godina, ubijen je 11. novembra 2012. godine u Ćevabdžinici Carica na bulevaru dr. Zorana Đinđića u Nišu. Cvetković je u jednom trenutku došao u verbalni, a potom i fizički obračun sa Markom Milojkovićem. U društvu Milojkovića bio je Miloš Jovanović, star 23 godine, koji je izvadio pištolj i u Cvetkovića ispalio smrtonosne hice. Veštaci su utvrdili da su prva tri metka ranila Cvetkovića u nadlakticu i podkolenicu i rame, dok su ga posljednja tri metka pogodila dok je leđima bio okrenut ka cevi pištolja, u grudni koš i nadkolenicu, a fatalna je bila rana u slabinskom delu. Jovanović je na Cvetkovića ispalio 6 hitaca, zgrozivši na taj način i život Stanojevića, koji je stajao iza njega. Jovanović se na suđenju branio da se mnogo uplašio jer nikada ranije nije video čoveka sa tetovažom na licu, kako je imao ubijeni, i da se ne seća da je pucao. Sud u Nišu sudio je Miloša Jovanovića, starog 23 godine, iz Niša, na 14 godina zatvora. 1. februara 2016. godine veće apelacionog suda u Nišu umanjilo je kaznu Milošu Jovanoviću sa 14 na 9 godina zatvora zbog ubistva Marka Cvetkovića, dovođenja u opasnost života njegovog druga Vladimira Stanojevića i nelegalnog posjedovanja pištolja.